Bogatim programom u petak i subotu 2. i 3. decembra bit će obilježena 29. godišnjica od formiranja 212. Bosansko-oslobodilačke brigade. U petak 2. decembra obilježavanje ovog značajnog historijskog datuma započeće u mjesnoj zajednici Orahovica, gdje će biti upriličeno otkrivanje spomen obilježja poginulim borcima ove prvo formirane oslobodilačke brigade u sastavu Armije Republike Bosne i Hercegovine. 29 godina je proteklo od formiranja prve Bosansko-oslobodilačke brigade. Za 29. godišnjicu mi smo podijelili u dva dana. Petak, 2. decembar, krenut ćemo u 10 sati sa otvaranjem spomen obilježja u Orahovici, odnosno Donjim Jaruškama. Tako da će učestvovati i osnovna škola Prokosović i odnosno podružnica Orahovica, gdje će uveličati taj program. Snage 22. divizije Armije Republike Bosne i Hercegovine sa glavninom napora 212. 222. Bosansko-oslobodilačke brigade dana 30.11.1994. godine oslobodile su selo Orahovica, koje je od početka agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu bilo okupirano od strane neprijateljskih snaga. Spomen obilježje, koje će u petak biti otkriveno, je izgrađeno zahvaljujući predanošću, entuzijazmu i odlučnošću pripadnika Udruženja veterani rata 212. ali i mnogih drugih. Pa evo, iskoristit ću priliku da kažem da ovo spomen obilježje je urađeno u spomoć ljudi, velikih patriota, ljudi velikog srca. Tako da od samog formiranja Udruženja 212. brigade vlasnik Emoniksa NS Memić je uz naše udruženje tako i prilikom izgradnje ovog spomenika je uzeo svoje učešće. Tu je svakako i firma Sultan, vlasnika Nihada Sultanića, također je uzeo učešće i bio je počastovan samim predlogom da učestvuje u ovako nešto. Tu je također firma Baukop, vlasnika Enke i Ese, koji su također uzeli učešće, firma Edmel, rudnik krešnjaka Vijenac i pojedinci iz upravnog odbora našeg udruženja su dali svoju nesebičnu pomoć u fizičkom radu. Prema utvrđenom protokolu nakon Orahovice na centralno spomen obilježju šehidima i poginulim borcima Armije Republike Bosne i Hercegovine u Lukavcu bit će odata počast i polaganje cvijeća, nakon koje će u velikoj sali Centra za kulturu biti upriličena i svečana akademija. U petak upućujemo se na centralno spomen obilježje u Lukavcu. U 13.30 položit ćemo cvijeće na spomen obilježju centralnom. I onda se upućujemo put Centra za kulturu, gdje ćemo u 14.30 časova održati svečanu akademiju sa bogatim kulturno-umjetničkim programom, gdje će učestvovati osnovna škola Lukavac grad, Lukavac mjesto, gdje će učestvovati srednja mješovita škola Lukavac. Također imamo osnovnu školu muzičku iz Gračanice, gdje će sa instrumentima intonirati državnu himnu Bosne i Hercegovine. Udruženje veterani rata 212. 222. Bosansko-oslobodilačke brigade kroz svoj rad evocira uspomene na mnoge vojničke pobjede koje je ostvarila u proteklom odbrameno-oslobodilačkom ratu 92. 95. i ne da u zaborav odu oni koji su dali najviše svoje živote u odbrani Bosne i Hercegovine. Udruženje 212. brigade ima svoj cilj, ima svoju strategiju i radimo na tome da se ovo ne zaboravi. Zato uvijek stavljamo na prvo mjesto stavljamo škole, stavljamo omladinu, jer neko posle nas mora da nastavi sa tradicijom kulture sjećanja. I ovom prilikom bi iskoristio priliku da pozovem sve demobilisane borce, ratne komandante, građane Lukavca, da se odazovu u što većem broju, kako bi uveličali ovu manifestaciju prve Bosansko-oslobodilačke brigade.
3.12.1993. godine formalno pravno formirana je 212. Bosansko-oslobodilačka brigada. Brigada je formirana na osnovu privremene ratne formacije oslobodilačkih brigada tip A, a u njen sastav ušle su do tada već formirane jedinice manevarskog karaktera koje su bile u sastavu posadnih snaga 117. brdske brigade Lukavac, 111. brdske brigade Gračanica i 109. brdske brigade Doboj.